Vučić je saopštio večeras da je usaglašen tekst kojim će biti upućen zahtjev komandantu KFOR-a da obezbijedi raspoređivanje pripadnika vojske i policije Srbije na Kosovu. Citiramo Vučića, rezolucijom Savjeta bezbjednosti UN-a čuvena na koju se Srbija poziva 1244, potvrđeno je da će dogovorenom broju srpskog vojnog i policijskog osoblja biti dozvoljeno da se vrati. Do sada sa KFOR-om nisu vođeni razgovori o povratku srpskog osoblja, navodi se u ovom zahtjevu. Dakle, odavno se kuha, sada baš zakuhava između Kosova i Srbije, već se evo, otvoreno izgovara riječ rat, jer mediji koji prenose ove informacije upravo uglavnom i u naslovu, nažalost, drže tu riječ. Srbija bi, dakle, mogla poslati vojsku na sjever Kosova, ovako ili inako. Vučić otvoreno traži za SO, to je zajednica srpskih opština, u prijevodu RS na sjeveru Kosova. Kažemo, od 19 sati je ima opet vanredan TV nastup, sada ćemo se nakratko uključiti u taj prinos, možda nešto ubodemo, ali prije toga da kažemo, ako pukne na sjeveru Kosova, nema šanse da ne pukne na jugu Srbije, sjeveru Bosne, sjeveru Crne Gore, sjeveru Makedonije. Ovaj put bi to bio rat sjever-jug Beograd. Svu podršku sveta ime zapadnog. A što se osveta tiče, ne bojim se ja njihovim osvetama i ne sekiram se za osvete zbog bilo čega. Kao što ne brinem ni zbog onog drugog dela srpske javnosti koji nekritički prihvata sve što dođe sa istoka i otprilike ispadamo kao neko ko u svemu mora da se saglasi sa onim što kažu ili urade Rusi, kao da nemamo svoju zemlju. Jer svaki taj će doći da nam kaže, ne, ne, samo ako slušaš i služiš Rusima, onda poštuješ i voliš Srbiju, kao što ovi koji služe zapadnjacima kažu, ne, ne, to je naš put modernizacije i samo ako njima budemo služili između slugu nema razlike. Za mene je važno da mi budemo svoji na svome, da vodimo nezavisnu politiku. To može da bude nekada razlike i da poredite gospodare, a sluga ostaje sluga. A ja neću da građanin Srbije bude sluga bilo kome, bilo kojoj velikoj sili. A hoću da mi, koji smo na vlasti, služimo svom narodu i svojim građanima. Izvolite, ko imate još dva pitanja, tri... Izvolite, televizija N1, Jelena, izvolite. Nekoliko pitanja, predsjedniče. Prvo je, kakva je trenutna situacija na Kosovu? Znamo da su na više mjesta postavljene barikade, također znamo da nema prelaza na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak, to je saopštila kosovska policija. Stižu nezvanične informacije da situacija nije dobra u Zubinom potoku. Šta su vaše informacije od Srba sa Kosova? Drugo pitanje tiče se zajednice srpskih opština. Pomenuli ste da očekujete velike pritiske polovinom decembra. Ono što znamo je da je stigao korigovani tekst Josepa Borelja koji je potvrdio da je poslato, da je korigovana verzija francusko-nemačkog predloga poslata i Beogradu i Prištini. Da li je bilo kakav drugačiji model ZSO pored onoga što stoji u briselskom sporazumu prihvatljivo za Beograd? To. To je to. Zahvaljujem se. Situacija na Kosovu i Metohiji je takva da kada su uhapsili Dejana Pantića, koji inače da znate radi u istražnom odjeljenju kosovske policije u arhivarskom delu, dakle čovjek čist kao suza, pokušali su i stranih službi da mu pronađu nešto i da mu zalepe nešto, nisu uspeli ništa. Tek toliko da imate u vidu, pošto naše službe sarađuju sa i prijateljskim, a i onim drugim službama. I oni sad ne znaju kako da izađu iz svega ovoga. Morat će da pronađu neku dvojicu lažova, dvojicu svedoka, kao što su otimali Srbima stanove da nešto izmisle, pošto drugačije ne mogu da se izvuku iz cijele ove priče. Ne znam šta da rade sa sobom, Albanci. Šta se dogodilo prvo sa zaustavom? Možda Vučić ne zna te informacije. Najnoviji iz Srbije, pucnjava i detonacija na domak Jarinja, napeta situacija na Kosovu, dvije detonacije su se čule iz pravca Zvečana, i to prije 15 minuta. Inače je bila i neka rafalna
pucnjeva koja je trajala 15 minuta. Velika odgovornost u ovakvim situacijama, pošto kad doci na medijima, jer eto tako je. Sve počne od neke pucnjeve, od nekog metka gluho bilom. Evo tog bloga koji smo pripremili da čujemo i drugu stranu, da čujemo što kaže Albanci s Kosova. Tenzije između Kosova i Srbije se ne smiruju i prijete da eskaliraju svakog momenta. Kosovsku Mitrovicu, koja je epicentar tenzija, sinoć je zatresla snažna eksplozija, a kako je rečeno iz policije, u pitanju su bila snažna pirotehnička sredstva. U ovaj grad je, na zahtjev građana koji tvrde da se ne osjećaju sigurno, ušlo nekoliko stotina pripadnika kosovske policije iz redovnih jedinica. Kosovska policija uhapsila je jučer građanina srpske nacionalnosti zbog napada na policajce, a danas je uhapšen još jedan Srbin, za kojim se također tragalo zbog napada na policijske službenike. Kao što smo obećavali, naša borba protiv kriminala i povećanje sigurnosti građana bez razlike nemaju alternativu. Nastavit ćemo sa maksimalnom posvećenošću da sve počinioce krivičnih i terorističkih akata privedemo pravdi. Veterani Oslobodilačke vojske Kosova tvrde, rat je neizbježan ukoliko Beograd vrati pripadnike snaga sigurnosti na Kosovo. Kao što je Kali rekao da je rat pravedan, neizbježan i neophodan, odgovorimo ponovo pravednim, neizbježnim i neophodnim ratom. Evropske i zapadne politike poprilično indiferentne u svojim reakcijama. Iz Brisela izražavaju zabrinutost zbog sigurnosne situacije na Kosovu i poručuju da situaciju pažljivo prate. Sjedinjene Države osuđuju nasilje i pozivaju obje strane da prekinu akcije koje bi dovele do eskalacije sukoba. Prema još uvijek nezvaničnim informacijama, uhapšen je jedan od bivših pripadnika kosovske policije, koju je napustio kada su svi Srbi sa sjevera Kosova napustili kosovske institucije. Direktor Srbijanske kancelarije za Kosovo hapšenje policajca ocijenio je odmazdom kosovskog premijera Aljbina Kurtija. Riječ je o brutalnoj odmazdi i zastrašivanju od strane Aljbina Kurtija, koji je riješio da sada progoni srpske policajce, kojima bez ikakvih osnova i dokaza pokušava da pripiše djela sa kojima nemaju nikakve veze. Jasno je da Kurti želi nemire, incidente, novu krizu i haos, jer se samo time hrani i tako opstaje na vlasti, ali mu to neće poći za rukom. Neće Srbi biti glinani golubovi njegovih suludih poteza, u to neka bude uvjeren. Da nije u pitanju odmazda, potvrdio je kosovski ministar unutrašnjih poslova. Privedeni je organizovao teroristički napad na prostorije CIK-a na sjeveru zemlje, kada su napadnuti službenici CIK-a i policajci. Pantić je optužen za terorističke akte i napad na ustavni poredak. Prema fotografijama i snimcima sa lica mjesta, Srbi sa Kosova su blokirali nekoliko puteva na teritoriji opština Zvečan i Leposavići, odnosno magistralni put koji od Jarinja vodi ka Prištini. Barikade su napravljene kamionima i automobilima, a sirene za uzbunu oglasile su se širom Kosovske Mitrovice.